Dan ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane obeležen je počasnim strojem jedinica koje baziraju na aerodromu Batajnica. Pored 204. vazduhoplovne brigade prisustvovali su i pripadnici Centra za obuku ratnog vazduhoplovstva, protivvazduhoplovne odbrane, pripadnici Tehničkog opisnog centra i ostale jedinice bazirane na aerodromu Batajnica. I mi proslavljamo praktično taj praznik jer je na današnji dan 1912. godine formirana vazduhoplovna komanda sa sedištem u Nišu. Praktično, znači, prošlo je već 106 godina od toga i smatramo da smo bili jedna od prvih zemalja koja je imala uopšte ratno vazduhoplovstvo u svetu, među prvih 15 se svrstavamo. 1912. godine smo mi i očkovali prvu generaciju pilota tada u Francuskoj i koja je posle toga se vratila u tadašnju u Srbiju i koja je započela obuku, a vrlo brzo se posle i angažovala u Prvom svjetskom ratu. Prisutnima se obratio zamenik komandanta vazduhoplovne i protivvazduhoplovne odbrane brigadni general Sava Milenković, a prisustvovali su i predstavnici lokalnih samouprava Srpske pravoslavne crkve, pripadnici porodice poginulih pripadnika jedinice aerodroma Batajnica. Potreba za profesionalnim vojnicima je aktuelna, podsjetili su na događaju. Konkurs je stalno otvoren za prijem profesionalnih vojnika u našu službu. Radnih mesta ima sasvim dovoljno, pa ko želi neka pristupi. Dan ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane obeležava se u znak sećanja na 24. decembar 1919. godine, kada je na osnovu odluke Srpskog vojnog ministarstva i glavnog generalštaba Vojvoda Radomir Putnik doneo rešenje o formiranju vazduhoplovne komandante sa sedištem u Nišu.